Aleksi Arestović je u govoru iz 2019. godine nagovestio izbijanje sukoba zbog namere Kijeva da postane član NATO-a. Rat protiv Rusije trajeće još mjesec i po dana, do kraja maja, tvrdi Aleksi Arestović, savjetnik ukrajinskog predsjednika Volodimira Zelenskog. Njegova predviđanja dobijaju na težini ukoliko se u obzir uzme to da je Arestović još u govoru iz 2019. godine najavio izbijanje rata između Ukrajine i Ruske federacije zbog namere zvaničnika u Kijevu da zemlja postane član NATO-a. Zanimljivo je da je savjetnik Zelenskog ranije iznosio i pretpostavke da bi Rusija mogla da izvrši aneksiju Krima, kao i da će doći do eskalacije nasilja u Donbasu. Ne, nećemo govoriti ni o kakvom vremenskom okviru za početak i okončanje rata. Naprotiv, ovo će najvjerovatnije gurnuti Rusiju u veliku vojnu operaciju protiv Ukrajine. Morat će da uništavaju infrastrukturu i razaraju teritoriju, odgovorio je Arestović 2019. godine na pitanje o potencijalnom ulasku Ukrajine u NATO. On je tada predvideo opkoljavanje Kijeva, ulazak ruskih trupa u Ukrajinu sa teritorije Belorusije i nameru da se stvori kopneni koridor između Krima i Donbasa. Zanimljivo je da je Aleksej Arestović u intervju iz 2019. godine do tančina predvideo kako će izgledati odnos između zvanično Kijeva i NATO-a. U slučaju vojnog konflikta između Ukrajine i Ruske federacije, koji je 99,99% izvestan, naša država će dobiti pomoć u novcu, oružju, sankcijama i vjerovatno instruktorima za obuku kopnenih snaga. Ali neće biti uvođenje zone zabrane letova, poručuje Arestović. Predsjednik Ukrajine je do sada u više navrata bezuspješno zahtevao od NATO uvođenje zone zabranjenog leta. Rusija neće ući u direktan sukob sa NATO. S velikom sigurnošću mogu da kažem da će cijena našeg članstva u NATO biti veliki rat sa Rusijom. Ako se ne učlanimo, Rusija će nas pogurati za 10-12 godina. Uslijedit će vazdušni udari i napad kopnenih trupa koje su raspoređene oko granice. Pokušat će da opkole naše snage oko Donjecka, izvršit će napad s Krima i iz Belorusije. Biće to pravi rat. Najkritičnije godine su od 2020. do 2022. kao i od 2024. do 2026. godine, rekao je on tada u intervju. Sada Arestović u novom snimku obrazlaže zašto misli da će se rat okončati do kraja maja. Rusija je krenula u rat sa više od 90 bataljona i taktičkih grupa. Od toga je više od 30 uništeno ili onesposobljeno za borbu. Sada iz Rusije šalju pojačanja i plaćenike, ali njihova efikasnost je slaba. Kada napadi posustanu, vreme je za kontraudare i to će ubrzati kraj rata.